I evo nas u drugom četvrtfinalu između Barcelone i Astane. Već se igra na Nou Campu. Barca nakon izbacivanja Pauka, Astana je iznenadila Minhenski Bayern. I to kršaj taman za prolazaj. Čekaj samo, čistik me Andrija. Da vidimo kakva je Barca. Suarez siguran. Nemoguće. Sad ako Stana pobjedi napravit će historiju. Pa sad će Maksimović. Astana je u polufinalu Lige prvaka. To je veliko iznenađenje. Pobjedili su 5-4 Barcelonu. Kakav šok.